أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة أما بعد u našem prošlom predavanju mi smo došli do 48. tačke od djela Šerhu Sunne od imama Ebu Muhammeda Hasana ibn Alije Barbaharija, gdje se nadam da smo u onoj posljednjoj tačci shvatili pitanje pravde, odnosno zuluma. Pitanje pravde kao osobine Allaha subhanahu wa ta'ala. Kako je Ehle Sunne wal Džema shvata? Gdje smo napomenuli da čak u ovoj meseli, kada je spomenuo imam Barbahari, je slučajno se složio sa Džebrijama po pitanju zuluma, po pitanju, odnosno po pitanju pravde Allah subhanahu wa ta'ala. Jer Ehlu Sunna wal Džema kaže da je zulum, nepravda, da čovjeku natovariš nešto što nije on uradio. Znači nečiji šta? Drugi grijeh. Nečiju odgovornost staviš njemu na teret. Ili da mu ne daš njegov hak, da mu ne daš njegov pravo. To je zulum. Allah subhanahu wa ta'ala je sebi zabranio. Bio je moćan. Ali je sebi zabranio zulum. Shodno hadithi kudsi, ja ibadi, inni harramtu zulma ala nefsi, wa ja'altuhu bainakum harrama, fala tadhalamu. O moji robovi, ja sam sebi učinio zulum, nepravdu, zabranjenom, i nemojte se međusobno, nemojte jedni drugima međusobno činiti zulum. Znači Allah subhanahu wa ta'ala mogao je da je htio da bude šta? Nepravedan. Ali Allah subhanahu wa ta'ala je sebi to učinio haramom, zabranio. I njegova pravednost je potpuna, savršena. Nemoguće da bi Allah subhanahu wa ta'ala mogao, odnosno htio, učiniti jednu trunku nepravde bilo kome od svojih robova. I zato je Allah subhanahu wa ta'ala pravedan. Neće natovariti ničiji zulum na tuđa leđa, wala taziru waziratun wizra ukhra, svako će svoj teret ponijeti, ti ničiji teret nećeš nositi, a isto tako neće ti Allah subhanahu wa ta'ala tvoje pravo umanjiti ili uskratiti ga. Džebrije kažu ne. Allah subhanahu wa ta'ala je pravedan zato što je njegov dunjaluk. Njegova vlast apsolutna. On ima pravo da radi šta hoće. Satatel. I kažu, kada bi Allah htio, mogao bi kazniti poslanike, oni tako kažu. I da kazni poslanike, kažu što bi bilo šta? Pravedno. Mi kažemo, Allah subhanahu wa ta'ala sebi zabranio pravednost. Jer neće Allah subhanahu wa ta'ala kazniti poslanike. Neće. Jest? Neće. Jel, razumijete? To je razlika kod Ehlu Sunnete wal Džema'a i Džebrija. Zato, komentar, značenje kur'anskog ajeta, la yus'alu amma yef'al, wa hum yus'alun, Allah niko ne pita za ono što radi, a oni bivaju pitani, je zbog čega? Kako komentarišemo? Zbog toga što Allah subhanahu wa ta'ala pravedan i neće učiniti nepravdu svojim robovima, da im natovari tuđi teret ili da im ne da njihovo pravo. Jel razumijete? Da im ne da Allah subhanahu wa ta'ala njihovo pravo. I zato kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem Mu'ad ibn Džebelu, etedri ma hakul ibad ala Allah, znaš šta je pravo robova kod Allah subhanahu wa ta'ala. Naziva pravom, jer Allah subhanahu wa ta'ala je obećao to pravo i daće ga kod dođe njemu i ispuni uslove koji zaslužuju to pravo. Jel, shvatate? To je razlika poimanja pravde i nepravde kod Ehlu Sunneta wal Džema'a s jedne strane i s druge strane kod Džebrija. 49. tačka. Iza sami'ata ar-rajula yat'anu 'ala al-athar wa la yaqbaluha aw yunkiru shay'an min akhbari rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fatamhimhu ala al-islami fa innahu rajulun radiul madhhab wal qawl wa la yaf'anu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa la ala ashabihi li anna inma
عرفنا الله وعرفنا رسوله وعرفنا القرآن وعرفنا الخير والشر والدنيا والآخرة بالآثار فإن القرآن أحوج إلى سنة من سنة إلى القرآن. كاش ما مربهاري كتشوية شوبيكا لنبدا نا predaje i ne prihvata ih ili negira dio tih predaja od predaja koje su došle od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, onda ga napadni po pitanju njegovog islama, po pitanju njegove vjere, jer je to čovjek lošeg mezheba i loših ružnih riječi, jer neće napasti na Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem niti na njegove ashabe osim zbog toga što smo mi shvatili i spoznali Allaha, spoznali njegovog poslanika, spoznali Kur'an, spoznali šta je dobro, šta je zlo, spoznali dunjaluk i ahiret. Preko čega? Preko predaja. Ne bismo mogli spoznati ni Allaha, ne bismo mogli spoznati ni poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ne bismo mogli znati šta je dobro, šta je zlo, ne bismo mogli spoznati Kur'an. A? Bez predaja koji su došle od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer Kur'an je, obrate pažnju na jačinu riječi, Kur'an je potrebniji sunneta nego što je sunnet potrebniji Kur'ana. Znači, kad vidiš čovjeka da napada na predaje, podrazumijeva se, naravno, prvo mjesto hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali isto tako predaje od ashaba, predaje od tabiina, predaje od etba'u tabiina, predaje od imama ovoga ummeta, isto tako. Kad vidiš da te neko hoće da sruši učenjaka imama kome ummet posvjedoči ovaj imamet, braćo moja draga, taj želi šta? Da ti sruši vjeru. Jer kaže Abdullah ibn Mubarak, as-sanadu min ad-din, fanzuru mimman ta'khudhu dinakum. Sened je vjera. Vjera je sened. Zato gledajte od koga uzimate vašu vjeru. Zato je ta vjera prenešena preko predaja. Preko predaja s koljena na koljeno dok nije zapisana. Dok nije zapisana. Pa kad vidiš čovjeka da napada predaje, kaži imam Barbahari, napadni ga po pitanju njegovog islama. Njegov islam nije dobar. Nešto ima problema po pitanju njegove vjere. Nije mu vjera u redu. To je čovjek lošeg, pokvarenog mezheba. Taj put koji mu je pokvaren. To je čovjek niskih riječi. Jer, braćo, valja dići svoju glavu i progovoriti protiv nekoga ashaba Allahu poslanika sa sam. Valja dići glavu pa progovoriti protiv nekog imama ovog ummeta. Ko si ti da ti progovoriš o Ahmedu ibn Hanbelu? Ko si da progovoriš ti nešto protiv imama Buharije, na primjer? Ko si ti da progovoriš protiv bilo kojeg učenjaka? Ko? Ko ima pravo da priča? Na kraju krajeva, ako ima neku zamjerku, onda pusti učenjake, nek oni jedni drugima odgovaraju. Nemoj ti da odgovaraš. Pusti. Jesi li ti na tom stepenu da ti odgovaraš nekome? I da ti nekome protivrečiš? I da ti iznosiš protiv nekoga argumente? Ko si ti? Zato što neće napasti na Allahu poslanika, niti na njegove ashabe, ni zbog čeg drugog, nego što zna da se preko toga spoznaje vjera. Spoznaje vjera. A Kur'an je potrebniji sunnetu nego što je sunnet potrebniji Kur'anu. Ova predaja, ovaj izraz je došao od više učenjaka. Od više učenjaka spominje Ibn Abdul Berr, čak predaju od Ahmed ibn Hanbala da je on to rekao. Međutim, braćo moja draga, treba imati malo obzira, jer neki učenjaci su osudili ovako žestok izraz. Jel sadate? Nije se složili sa ovakvim izrazom da je sunnet više potrebni, da je Kur'an više potrebni sunneta, nego što je sunnet potrebni šta? Kur'ana, da je to pomalo žestok izraz. Nego treba se zadržati na izrazu koji Allah subhanahu wa ta'ala spomenuo po pitanju sunneta, da on pojašnjava Kur'an. Zato treba reći sunnet pojašnjava Kur'an. Sunnet
pojašnjava šta? Kur'an. A ne govoriti šta je koga potrebnije, jer jedno i drugo je vahj, objava, jedno i drugo je došlo od Allaha subhanahu wa ta'ala, to nije govor poslanika sallallahu alaihi wa sallam, ni sunnet. Zato treba izbjeći ovakvu jednu žestoku rečenicu, pomalo možemo reći grubu, ali učenjaci željeli da kažu važnost i bitnost sunneta Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Tamam. 50. tačka. Wal kelamu wal jadalu wal husumatu fil qadr, khasatan manhiyun anhu inda jamil firak, lianna al qadra sirru Allahi, wa naha al rabbu jalla ismuhu al anbiya'a عن الكلام في القدر ونهى النبي صلى الله عليه وسلم عن الخصومة في القدر وكرهه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم والتابعون وكرهه العلماء وأهل الورع ونهوا عن الجدال في القدر فعليك بالتسليم والإقرار والإيمان واعتقاد ما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في جملة الأشياء واسكت عما سوى ذلك. كلنتي سي غورا rasprave, trvenja po pitanju kadera, posebno, to je zabranjeno, čak pogledajte kod svih frka, kod svih sekti, zato što je kader Allahova tajna. Kader je, kader, sudbina, određenje je tajna Allaha subhanahu wa ta'ala. Imam Barbahari kaže, Allah subhanahu wa ta'ala je zabranio poslanicima da govore o kaderu. I zabranio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem raspravu oko kadera. Pokudili su ashabi Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem i tabiini. I pogodili su učenjaci i bogobojazni ljudi i zabranili su raspravu o kaderu. Zato ti je obaveza da se pokoriš, da priznaš, da vjeruješ i da imaš čvrsto ubeđenje u sve ono što je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem općenito, i šuti mimo toga. Šuti što ti dođe mimo toga. Braće, općenito, rasprava nije dobra. Rasprava nije dobra. Allah subhanahu wa ta'ala, na primjer, po pitanju kršćana i židova kaže وَلَا تُجَادِلُ أَهْلَ الْكِتَابِ إِلَّا بِلَّتِي هِي أَحْسَنُ. Kad budete raspravljali, znači nemojte raspravljati sa kršćanima i sa židovima osim na ljepši način. Jer rasprava treba imati određene principe gdje ako se radi o ovako jakim suprotstavljenim stranama kao što je istina i neistina, jasna, istina i neistina, jasna, gdje čovjek treba da dostavi Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru, ako se osjeća da je sposoban, da ima argumente, da ima znanja, nema zapreke da jedna grupa od muslimana i od učenjaka objašnjavaju i da raspravljaju sa njima i da skinu tu obavezu, jer kad su kršćani iz Neđrana došli Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da pitaju o Isa alejhi selam, da pitaju o Marijemi, da pitaju o Inđilu i tako dalje, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem izašao pred njih i razgovarao i objašnjavao im. Sadate. Tako da nema zapreke na lijep način uz argumente da se jedna skupina učenjaka podući, čak ljudi koji su znači jaki po pitanju Allahu subhanahu wa ta'ala vjere, imaju znanja, ne može im ući šubha. Nema zapreke da čitaju i iščitaju i Tevrat, da iščitaju Inđil, to je da iščitaju Bibliju, Stari i Novi Zavjet. Obrate pažnju, ali ne svi. Jer šejh Islam Ibn Tejmije govori po pitanju filozofije na mnogim mjestima gdje zabranjuje i odvraća muslimane da je čitaju i tako dalje. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem Omeru radi Allahu ta'ala anhu zabranio je da čita Teurat, jer je u tom trenutku došao Kur'an. Jeste razumjeli? I kao da bi bilo poniženje da čovjek čita Kur'an, da čita Teurat, a došao Kur'an. Ali učenjaci fino kažu, sam taj šejhul Islam Ibn Tejmije napisao djela, odgovore, čak i kršćanima, židovima i odgovore filozofima. I čak njihovim određenim metodama, jeste razumjeli, njihovim postulatima koji su oni postavili. Kažu učenjaci, nije za svakoga sve. I ne treba svako da se upušta u te stvari. Ali, ko je siguran od šubhi, ko ima znanje po pitanju Allahove vjere, pa ima potrebe
ima potrebe, zatim nema zapreke da jedan dio ljudi se odvoji i da se, ako možemo da kažemo, specijalizuje, da može da odgovori na njihove napade, na njihove šubhe i tako dalje. Ali općenito da kažemo sada, svi muslimani, ne. Zašto da čitaš Bibliju? Zašto da čitaš? Zašto da čitaš Bibliju? Pogotovo čovjek koji nema znanja, kažemo, koji u čijem srcu može proizvesti mnoge sumnje. Zašto? Zašto da čitaš filozofiju? Kad tu hajra nikakvog nema. Samo možete proizvesti sumnje, možete poremetiti razum, zdrav razum, i nikakvog hajra u tome nema. Kažemo općenito po pitanju rasprave. Tako. A pogotovo, braćo moja draga, pogotovo da čovjek raspravlja o kaderu. Kaže Abdullah ibn Abbas, radi Allahu ta'ala anhu, neprestano će ljudi biti na dobru sve dok ne budu pitali zašto. Za kader i djecu mušrika. Dječje i djeca mušrika. Hoće li u džennet ili će u džehennem? Neprestano će ummet biti na hajru dok ne budu pitali za kader i dok ne budu pitali dječje i djeca mušrika. A pogotovo, braću moja draga, da čovjek pita i da raspravlja, počne da raspravlja po pitanju Allahu subhanahu wa ta'ala ajeta. Jer šta kaže Allah subhanahu wa ta'ala? Vola yujadilu fi ajatillah. A ne raspravlja o Allahim ajetima osim ko? Ko? Illa al-kafirun. Osim nevjernici, braću moja draga. Jer raspravljati o Allahu subhanahu wa ta'ala ajetima, pa uvijek, zašto? Pa kako? Pa ovo? Pa ono? Braće, to može čovjek odvesti u kufru Allahu subhanahu wa ta'ala. Proizvodi mu sumnje. Jer vjera, osnova, vjeri, na čemu počiva? Na čemu? Na objeđenju, na imanu. Ne vidiš Allaha, ne vidiš meleke, ne vidiš ahiret, ne vidiš brzeh. Ali sve vjeruješ u to. To je vjera. To je osnova. To je osnova, braće moja draga. Jer ne bi se vjera zvala vjerom, ne bi se iman zvao imanom, ne bi akida se zvala akidom, da čovjek vidi, da može osjetiti i tako dalje. To je osnova vjere. Na tome počiva. Čitava vjera, braćo. Vjerovanju gajb. Odmah Allah subhanahu wa ta'ala spominje, alladhina yu'minuna bil gajb. Prva osobina. Vjernika koji vjeruju u što? Braćo moja draga, u nevidljivi svijet. U nevidljivi svijet. Zato rasprava, pogotovo o kaderu, određenju, biva pogubna i biva zabranjena. Jer kader je Allahova tajna. Tako imam Tahavi u svojoj poslanici kaže: "El kaderu sirrullahi fi khalqi." Kader je, znači, Allahova tajna u njegovim stvorenjima, po pitanju njegovih stvorenja. I kaže imam Barbehari da je uzviš Allah subhanahu wa ta'ala zabranio poslanicima da pitaju kaderu. Međutim, ovo je upitno da imamo dokaz, da kažemo općenito. Jeste u nekim dijelovima ili pojedinačno u određenim situacijama se dešavalo da je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio poslaniku određenu da ne pita ono o čemu nema znanja. Tako? Kao kome? Nuh alejhi selam. Kada je upitao za svoga sina. Je tako? Pa mu Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Fela tes'elni ma lejse leke bihi ilm." Nemoj da ne pitaš ono čemu ti nemaš znanja. Jer je rekao: "Onada Nuh rabba." Nuh je počeo da doziva Allah subhanahu wa ta'ala, svog gospodara. "Innebni min ehli." Gospodar, ovo je moje dijete, od moje porodici. "Wa inne wa'deke l'haq." Tvoje obećanje je istinito. Allah subhanahu wa ta'ala obećao da će biti spašen on i ko? Ko? Njegova porodica. Allah subhanahu wa ta'ala obećao prije potopa. Pa kad vidio da mu se dijete utapa, počeo da doziva Allah: "Gospodar, obećao si me, tvoje obećanje je istinito. Ode mi sin." Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Fala tes'alni ma laysa laka bihi ilm." Nemoj da me pitaš ono čemu nemaš znanja. "Inni a'idhuka an takuna min al-jahilin." Ja te savjetujem da ne budeš neznalica, ne budeš budeš džahil. Ti ne znaš. To nije tvoj porod. Tvoje dijete je innahu 'amalun ghayru salih. Nije dobar, čest porod. Bez obzira što si ga ti rodio, bez obzira što je tvoje dijete, iz tvoje kičme, tvoje dijete, ali kad je nevjernik, nema više nikakve veze s tobom, gotovo. Obratite pažnju.
Tako da u određenom segmentu, jednom poslaniku, naćete u Kur'anu, na primjer, da Allah subhanahu wa ta'ala zabrani da ga pita o bilanju kadera. Ali da kažemo općenito, kao što kaže Imam Barbahari, da Allah subhanahu wa ta'ala zabrani u poslanicima da pitaju određenim o kaderu, to je upitno. Upitno, treba malo ipak razmotriti ovakvu rečenicu, jer onaj, reći da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije imao pravo da pita, da mu Allah zabranio da pita o kaderu ili šta će biti u budući i tako dalje, razumijete li? Da pita određene stvari je malo, malo upitno. Opet, Allah najbolje zna. Allah najbolje zna. I Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je također zabranio raspravu po pitanju kadera. Pokudili su to ashabi, kažemo, i tabini, učenjaci, ljudi koji se bojali Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato ti je obaveza da se pokoriš, da priznaš, da vjeruješ, da imaš čvrsto ubjeđenje u sve ono što je došlo od Allaha subhanahu wa ta'ala. Znači, pogledajte, prije nekoliko, koliko možda, dva predavanja, istu stvar smo spomenuli. Je li tako? I ti kaže fino, obaveza ti je da se pokoriš, obaveza ti je da priznaš, obaveza ti imaš čvrsto ubjeđenje. Ono što ti dođe, što ti nije jasno, na osnovu tvog dotadašnjeg ubjeđenja, reci Allah najbolje zna. Poliko se ashabi rješavali tu jednostavnu stvar. Dođe ti znači nova stvar koja ne mora niti, srcu ti nejasna. Jel, sadate, ili ćeš čuti možda od nekoga neki novi propis. Ne, rećeš, čućeš neke nove riječi koje nisi da čuo. Čućeš neku čudnu stvar koja ti se ne slaže sa tvojim ubjeđenjem koji ti imaš dotad. Jel sadate? Šta ćeš da uradiš? A? Šta ćeš da uradiš? Vjeruješ općenito, priznaš općenito po pitanju onoga što imaš, kaže Allah sam da najbolje zna. Šta će kad ih pitaš? Neko ko zna da ti pojasni, da ti spoji možda dvije kontradiktorne stvari. Ali da raspravljaš, pa što, pa kako, pa ovako, vraću ne. To nije vjera. To nije vjera. Zato te učimo u Barbahari ponavljati na više mjesta. Obaveza ti pokoriš, da prihvatiš i tako dalje. A što ne znaš, mimo toga, šuti. Šuti. Ako budeš šutio, nećeš, šta? Nećeš naškoditi. Nećeš naškoditi ni sebi, nećeš naškoditi drugima. Braćo, šutnja je izlaz od mnogih problema. Od mnogih problema. Pogledajte kada se u pitanju, recimo, fitna ashaba Allahov poslanika, koja se desila. Sad, Ibn Abi Waqqas, odobredovani džennetom. Zatim, Sa'id ibn Zaid, isto tako odobredovani džennetom. Povukli se. Jer kad se desila fitna, kad je ubijen Osman, pet ashaba odobredovani džennetom je već preselilo, pet ostalo živi. Preselio je Abu Bekr, Omer, Osman, preselio je Abdurrahman ibn Auf, preselio je Ubejda ibn Džerrah. Njih petorica preselila. Ostali drugi pet. Osto Alija, živ, Zubair ibn Avam, Talha ibn Ubejdillah. Osto Sa'd ibn Waqqas i Zaid ibn Zaid. Njih petorica ostalo živi. Haridžije, koji su okolili Medinu, koji su uzeli vlast u svoje ruke, u petak umrak, ubili Osmana, radi Allahu ta'ala, islamske umet ostalo bez halife. Egipćani koji su tu bili, oni su smatrali da treba Alija, nagrijali njegovu stranu. Iz Kufe koji su došli, smatrali da treba biti Zubir ibn Avvam. A Basrijci smatrali su da treba biti Talha ibn Ubejdillah. I otišli kod njih. Kad su jedni, jedan i drugi i treći, kad su odbili, niko nije htio da prihvati hilafet. Odlazi kod Sa'd ibn Waqqas, radi Allahu ta'ala, koji se udaljio i također se ide radi Allahu ta'ala anhuma. Oni su otišli izvan Medine još od vremena Omera radi Allahu ta'ala anhu, odnosno od vremena Osmana nakon što je Osman izabran. Povukli se. Povukli se iz javnog života. Pogotovo su se izolovali nakon 30. godine po hidžri. Jer je tada počela fitna. Tu je godina fitne. Početak fitne. 30. godine po hidžri. 5 godina prije ubisa Osmana radi Allahu. Braćo, kad pogledate stvari, kasnije analizirate, šutili su, povukli se iz tih dešavanja, postupili kako Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio. Jel shvatate? Kasnije isto tako, Mughir ibn Šu'be posavjetovao Aliju
Jedan dan su trenutno ga posavjetovao drugačije po pitanju namjesnika, šta će uraditi sa njima. Nije ga li htio poslušati, čovjek digao se, otišao iz Medine, otišao u Meku, kasnije otišao u Taif. I gotovo, nema više. I mnogo ashaba, čak Imam Šabi kaže, od učesnika Bedra, tako mi Allah, Imam Šabi se zaklini. Veledi nefsi bijedi, kaže, tako mi Allah, od učesnika Bedra učestvovalo je samo 6, nije bio 7. Ili je 7, nije bio 8. Gotovo. Toliko ashaba je učestvovalo šta? U fitni. Ostali su gledali svoja posla u takvim nekim dešavanjima. Tako da nije džabi Allah u poslanim zlacijalnim rekao, općenito, el qaidu fija hajru minan maši, onaj ko sjedi u njoj je bolji od onog koji hoda. Onaj ko sjedi je bolji od onoga koji hoda. I nažalost, da ljudi samo malo shvate ove stvari. Ako budeš šutio, neće te Allah pitati. Ali Boga ako progovoriš, Boga mi će te pitati, gotovo. Ko ti tjero da pričaš? Jel shvatate? Tako da šutnja, povlačenje u određenim tim situacijama, biva hajr. Ako ne znaš pametno šutiti, lijepo, dobro, onda znaš. Ako ne znaš pametno govoriti, onda znaš pametno šutiti. I po pitanju isto tako, kažemo stvari u kojima čovjek nema znanja. Braćo moja draga, kad imate, danas nešto čitam, gledam, po pitanju samo jaraba, gramatike, riječi la haula wa la kuvvata illa billah, 8 nekih načina u arapskom jeziku. Učenjaci arapskog jezika kažu, imate 8 načina, kako biva? 8 načina. Kad vidiš takve ljude, učenjake, koji su bili na tom nekom stepenu, koji su poznavali u srž šerijat, poznavali Allahu subhanahu wa ta'ala propise, poznavali Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru, braće, Boga mi je sramota. Allaha mi od prvog do posljednjeg bosanca ovdje koji ima Bošnje, sramota je da neko progovori po svom nekom nahođenju. Da on nešto dođe, da izmišlja toplu vodu po pitanju Allaha subhanahu wa ta'ala vjere. Shvatate li to? Zato je vjera da slijediš, i spomenuo sam, mislim, to, Ahmed ibn Hanbel ti kaže, nemoj nikada spomenuti nešto, a da prije tebe neko nije to rekao. Znaš, citiraj, ne znaš, šuti. Šuti, nemoj se petlja tamo gdje ti nije mjesto. Tako je po pitanju akajskih stvari, što ne znaš, šuti. 51. tačka. Wal imanu bi anna rasul Allah sallallahu alayhi wa sallam usri bihi ila sama fa sara ila al-arsh wa sami'a kalam Allah wa dakhala al-janna wa tala'a fi an-nar wa ra'a al-mala'ika wa sami'a kalam Allah azza wa jall wa bushirat bihi al-anbiya wa ra'a saradiqat al-arsh wal-kursi wa jami'a ma fi as-samawati fi al-yaqadha hamalahu jibril 'ala al-buraq hatta adarahu fi as-samawat وفرضت عليه صلوات الخمس تلك الليلة ورجع إلى مكة ليلته وذلك قبل الهجرة. 51. تشكا. Vjerovati, obaveza je vjerovati da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u dijelu noći bio uzdignut na nebesa i da je došao ispod arša i da je čuo Allahov govor i da je ušao u džennet i da je vidio džehennem i vidio meleke i da je čuo Allahov govor ponovo ponavlja i da su drugi poslanici bili obradovani njegovim dolaskom i da je vidio arš i kursi i sve na nebesima najavi. Džibril ga je nosio na buraku dok nije sa njim prošao kroz nebesa i naređeno mu je 5 namaza te noći i vratio se u toj noći u Mekki i sve je to bilo prije hidžre. Braćo, moja draga, akida ehli sunnete vel džema da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio uzdignut iz Mekke prvo u Kuc,
I to se zove Isra. Jer Isra znači noćno putovanje. Odakle je uzdignut Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Odakle? Iz čije kuće? A? Iz kuće Ummu Hani. Ummu Hani radi Allahu ta'ala anha. Žena, tako se zvala. Kod nas zovu Mihana ženu, to je od Ummu Hani. U Mekke, iz Mekke. Harama, od Harama. Nedaleko, odmah kod Kabe kuća bila. A? Oda tu se rasijepilo, jeste, iznad. I onda je odnešen do Kabe i onda od Kabe. Ali to je nedaleko odmah, ali bio u kući. Koje godine to je bilo po Hidži? Prije Hidži. A? Godinu dana. Godinu dana prije Hidži. Devete godine. On kaže godinu dana, kod njega je znači 12. godine. Kada je propisan namaz, braću? 10. godine. Tada je bio Isra Mi'raj. 10. godine po poslanstvu. 10. godine po poslanstvu. 10. godine po poslanstvu. I dotad su muslimani klanjali dva namaza samo. Ujutro i na večer. A 9. godine, to je bilo sad u poslanstvu. A? Jel 9. Ja, ja, jest. Nije dobro se stavio u najistočaju pitanju Isra Mi'raj. Ima više mišljenja. U kojem smislu? Koje, kad se desilo? Jeste. Nije jednoglasan. Zato kaže imam Berbehari i da se desio Isra i Mi'raj prije Hidžre, jer imate koji kažu poslije Hidžre. Poslije Hidžre. Ono što je tačno jeste da se dva puta Allahom poslaniku s.a.v. desilo cijepanje prsa, čišćenje srca. To je ispravan stav. Dva puta Allahom poslanik s.a.v. je imao cijepanje šakko sadr. Cijepanje prsa gdje prvi put mu se desilo dok je još bio u plemenu Benu Sa'd, kod Halime Sa'dije, kad je čuvao ovce sa ostalom djecom, pa su dotrčali, kao što znate, obavijestili Halim, hadis vjerodostojan, gdje su rekli da je umro i da ga je čovjek povalio, da ga je, kao da ga je zaklao. To su djeca vidjela. I kada je dotrčala Halima, vidjela ga je u takvom stanju. Enes ibn Malik se zaklinje Allahom, hadis vjerodostojan, da je vidio rez na prsima Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Trag. Kažu učenjaci, to je bilo priprema za vahj, za objavu. Jer je došao melek Džibril sa posudom, zlatnom posudom u kojoj se nalazio zemzem. Ova predaja govori o Isra i Mi'rađu. Jeste razumjeli? Ova predaja govori o Isra i Mi'rađu. Sa zlatnom posudom u kojoj se nalazi zemzem i onda je izvadio srce Allahov poslanika sa selem i oprao ga u vodi zemzem i otkinuo je ugrušak sa srca i rekao je hada hadlo šeitani mink, ovo je udio šeitana kod tebe. Otkinuo je to Džibril prije objave. Kažu učenjaci, to je bila priprema od strane Allaha subhanahu wa ta'ala, znači da mu šeitan ne može ništa njegovom srcu i da bude spreman da prihvati objavu od uzvišenog Allaha kad to dođe. A drugo cijepanje prsa je bilo u oči Isra i Mi'rađa, da može podnijeti to putovanje. Da može podnijeti to putovanje. A Isra i Mi'raj, jedan put se samo desio, mada ima učenja koji pokušavaju na osnovu određenih predaja da kažu šta? Da se desio? Šta? I dva puta, ali nije tačno. Isra i Mi'raj se desio jedan puta 10. godine po poslanstvu, kad je Allah subhanahu wa ta'ala uzdigao sa dušom i tijelom, sa dušom i tijelom, najavi. I to je stav većine islamskih učenjaka i to je ispravno mišljenje, za razliku od, recimo, čak Ajše radi Allahu ta'ala anha, Hasan al-Basrija, koji kažu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio uzdignut samo dušom. Jeste znali to? Samo dušom, a ne tijelom. I to je jedno od mišljenja, što nije ispravno, što nije tačno, ali postoji razlika između ovog mišljenja, gdje Aisha kaže, Hasan al-Basri,
da je to bilo dušom, i drugog mišljenja koji kaže da je to bilo u snu. Postoji razlika između ova dva mišljenja, obratite pažnju. Nije isto mišljenje Ajše koja kaže bilo je samo dušom. I nije isto mišljenje da se kaže bilo je u snu. Jer filozofi tvrde, apologetičari tvrde da je bilo u snu. Jer u snu čovjek može da vidi ono što nije stvarno. U redu kažu onaj snovi poslanika su sve istina, u redu. Ali u snovima poslanika je bilo i prenesenih stvari, jeste razumjeli, alegoričnih stvari. Zar nije Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio grupu ljudi u snu, hadis Buhari, koja je prošla pokraj njega, neki od tih ljudi imali su košulju do prsa, neki su imali više od toga, a prošao je Omer, čija se odjeća vukla po zemlji. Pa je bio upitan, Allahu poslanik, šta tumačiš to? Pogledajte. Jeste razumjeli? Pa je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, iman, vjera. Allahu poslanik košulju, odjeću, je protumačio kao vjeru. Kome je dokle došlo toliko imao iman, što je dokaz povećavanja i snižavanja imana, ali želimo ovim hadisom da kažemo da je mogao poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidjeti nešto, znači istinito, razumijete li, ali da se protumači kao san. Kao san. I to je razlika, ogromna razlika između stava Ajše radi Allahu ta'ala anha i mišljenja koji kažu da je u snu. Ispravan stav jeste ehlu sunnata wal jamaa da je bez sumnji, braćo moja draga, Isra i Mi'raj bio sa tijelom i dušom na javi. Sodno kur'anskom ajetu subhanu ladhi esra bi abdihi lejla min al masjid al harami ila al masjid al aqsa. Uzvišen neka Allah čist neka je od svih krnjavosti i manjkavosti i nedostataka, to je značenje tesbiha koji je u dijelu noći prenio svoga roba. Rob u arapskom jeziku, braću moja draga, to je jedan od dokaza. Abd znači i dušom i tijelom. Jedan dokaz. Drugi dokaz iz ovog kur'anskog ajeta, gdje Allah subhanahu wa ta'ala odpočinje suru sa tesbihom, subhane, gdje veliča Allah subhanahu wa ta'ala sebe. A da je samo dušom, to ne bi bilo ništa posebno čudno. Ne bi bio neki, kao možemo da kažemo, veliki događaj. Evo, svatate. Ili u snu. Ne. Kada je to bilo i dušom i tijelom, onda je to velik događaj i značajan događaj gdje se pokazuje Allah subhanahu wa ta'ala snaga, gdje se očito jeste Allah subhanahu wa ta'ala moć, zato Allah subhanahu wa ta'ala sebe pohvaljuje. Pohvaljuje na ovakav način. Pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kao što znate, susreo se sa poslanicima. Koga je zatekao na prvom nebu? Adem alejhi selam, tačno. Na drugom? Jahja alejhi selam. A Idris, ha? Ko je na drugom nebu? Tačno. Na trećem, ko? Jusuf alejhiselam. Jeste. A Idris je na četvrtom nebu. Na petom, ko? Harun je alejhiselam na petom, a na šestom je Musa alejhiselam. I na sedmom, Ibrahim alejhiselam, koji je bio naslon na Kabu, što učenjaci kažu da je nagrada shodno djelu. Kad je Ibrahim a.s. napravio na zemlji Kabu, Allah smo da ga je počastio, pa da bude kod Kabe i na nebesima, gdje postoji Kaba na nebesima u nebu, za stanovnike nebesa. Kao što je Kaba na Dunjaluku, u Mekki. Sadatel. Za stanovnike zemlje, tako je Kaba na sedmom nebu, Kaba za stanovnike nebesa. Čak imate mufesira koji kažu kada bi pala Kaaba sa nebesa, tačno bi pala na Kaabu na zemlji, tako da se nalazi tačno iznad Kaabe. Pa je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon toga bio uzdignut dalje. Prošao je i kurs i došao je
do Arša, gdje ga Allah subhanahu wa ta'ala približio sebi kao dva luka ili bliže od toga. I Allah subhanahu wa ta'ala je tada sa njim razgovarao bez posrednika, došao je na mjesto bliže Allahu subhanahu wa ta'ala i od meleka Džibrila. Allah razgovarao sa njim bez posrednika, bez meleka. Zato kaže Šejh Ibn Tejmije, nijednom poslaniku Allah subhanahu wa ta'ala nije dao nešto, a da nije dao šta? I Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Razgovarao je sa Musom alaihi sallam. Jeste, bez posrednika. U kelam Allahu Musa teklima. Allah razgovarao sa Musom alaihi sallam, bez posrednika. Musa alaihi sallam ga čuo. Allah čuo. Allah sa njim razgovarao. Razgovarao je Allah subhanahu wa ta'ala sa Muhammedom sallallahu alaihi wa sallam. Tako da, braćo moja draga, sve ovo obaveza vjerovati. Allah sve može. Allah sve može. 52. tačka. وَعَلَمَ أَنَّ أَرْوَاحَ شُهَدَاءَ فِي حَوَاصِ الْطَيْرِ خُضْرٍ تَسْرَحُ فِي الْجَنَّةِ وَتَأْوِي إِلَى قَنَادِيرِ تَحْتَ الْعَرْشِ وَأَرْوَاحُ الْفُجَّارِ وَالْكُفَّارِ فِي بِئْرِ بَرْهُوتِ وَهِيَ فِي سِجِّينٍ. Znaj da su duše šehida u prsima zelenih ptica koje lete u džennetu i dopiru do kandili ispod arša, a duše pokvarenjaka i nevjernika su u bunaru koji se zove Berhut u Sidžinu. Znači, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas je obavijestio da su, znači, duše šehida fi havasil tajri hudrin, u prsima zelenih ptica. Vjerujemo da njihove duše su u džennetu, u pravom džennetu koje Allah subhanahu wa ta'ala stvorio, koje je pripremljen za vjernike. I to nema zapreke što će prvi ući poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Jeste razumjeli? Na sudnjem danu. Jer ovo je ulazak dušom. Nije ulazak tijelom. Nije naslađivanje još potpuno. Jer će i sami ti šehidi ući u džennet na sudnjem danu. Jel razumijete? Tako da to nema kontradiktornosti. Nego Allah subhanahu wa ta'ala vjerničke duše, vjernicima, dozvoli da njihove duše uđu u džennet i da se naslađuju i da uživaju. U ovom slučaju Imam Rehari govori o dušama šehida koji se nalaze u prsima zelenih ptica. Tako nas je obavijestio Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koje lete, naslađuju se, hodaju, lete u džennetu i čak mogu da dođu dokle? Do kandilja koji se nalazi ispod arša. A vi znate da je krov dženneta šta? Arš Allah subhanahu wa ta'ala. I najgornji, najuzvišeniji dio dženneta jeste Firdevs, ispod kojeg izviru rijeke. Tako nas je obavijestio Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam. A što se tiče nevjerničkih duša, on kaže da se nalaze u bunaru koji zove Berhut. Ja lično ne znam dokaz Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam da je tako došlo. Možda ima, ja ne znam. Jeste razumjeli? U Sidžinu. Sidžin, Allah subhanahu wa ta'ala spominje. Kella, inne kitab al-fuđari, lafi, Sidžin. Da se knjiga nevjernika nalazi u Sidžinu. I ko Allah subhanahu wa ta'ala spomenuo da je to knjiga Kitab Merkum. Označena knjiga. Sada, odakle dokaz da se zove Berhut, ja lično ne znam, možda postoji, Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna. Ako budem do kraja, znači do četvrtka, petka, potražimo još, ako budem našao šta, inša Allah, sutra, prekosutra, šta, spomenut ćemo, jer bilo mi je čudno, ali uvijek čovjek ne zna što uvijek sazna i uči, tako se ja. Je li neko od vas možda čuo? Neko od vas prošlo negdje? Tamam. Ne, braću, pazite, jedan od velikih, sjećam se... Pitanje ime. Ali sjećam se, recimo, kad smo radili Qawaid al-Muthla,
komentar sa jednim šejhom i došli smo do pitanja zaborava koje Allah subhanahu wa ta'ala spominje za sebe, osobinu Allah subhanahu wa ta'ala. Nesu Allah fe nesijehu. Oni su zaboravili Allaha, šta? Pa Allah njih. Ha? Tako je. I kad smo došli do ovog pitanja i kaže šejh, sačekajte da vidim. Kada zvači direktno šejh Uthejmina. Šejh učenjak i to mačala od jači profesor koji šejhova bili pobjedenjak ide. I to je meni bilo ovako ibret, znaš. Ibret bio da čovjek fino kaže, nazvaću pa ću pitati. I nije, kaže, pokušavao sam ga dobiti, nisam dobio, ostalo je to nekoliko dana, možda i čak i više, 10-15 dana. Jer postavlja se pitanje, Allah subhanahu wa ta'ala sve zna. Nije Allah subhanahu wa ta'ala, oma rabbuke, kako je, po pitanju Musa, ali sam kad govori faraonu, inna rabbi la yadillu, wala yansa, moj gospodar ne zaboravlja. Obrate pažnju, moj gospodar ne zaboravlja, Musa alejhis salam govori faraonu, jeste razumjeli? A ovdje Allah subhanahu wa ta'ala kaže, oni su zaboravili Allaha, pa Allah subhanahu wa ta'ala njih. Šta? Šta znači to? Definicija u arapskom jeziku zaborava, jeste hulubul ilm min adh-dhihn, da čovjek nema znanje kod sebe, nema znanje o sebi. To je zaborav. Da čovjek izgubi znanje o nečemu. Je li to moguće u odnosu na Allaha? Ha? Nije. I jedan od šejha u haramu, slučajno tako bio na predavanju, i spominje on po pitanju ove osobine Allaha subhanahu wa ta'ala u međuvremenu. I spominje u arapskom jeziku nese, dolazi u značenju terake, ostaviti. Krpa koju žena stavi prilikom hajda, zove se u arapskom jeziku nese on. Se razumjeli? Uložak koji žena stavi prilikom hajda kod sebe zove se u arapskom jeziku nese, što znači baciti, ostaviti. Kao da žena tu ne vidi, ne želi da vidi. Kontaš? Jeste razumjeli? Ne želi da vidi. Ostavi po strani, baci od sebe. I onda vam spominje tu meselu kod ehli sunnete u al-đama'a, da je to značenje glagola, odnosno subini Allah subhanahu wa ta'ala, da Allah nije ostavi. Oni su ostavili Allaha. Ostavili su Allahove naredbe. Jeste razumjeli? Ostavili su, zaboravili na Allaha, ne u smislu zaborava da ne znaju za Allaha, ne to, nego ostavili su Allahu vjeru. Pa Allah njih shodno, njihom ostavljanju nisu tako ostavi. To je zove sime mukabala. Jeste razumjeli? Ne da Allah njih zaboravi, da Allah ne zna o njima. Allah zna u svakom trenutku o nevjernicima. Šta sve, ni u jednom trenutku i Allah ne zaboravi u značenju da nema o njima znanje. Allah savršeno zna o njima sve. Ali kako? Oni ostavili Allaha i Allah njih zaboravi. Na način da ih ostavi. I to nije preneseno značenje, kao što je šarije, nego to je arapski jezik i to znači ova osobina Allah subhanahu wa ta'ala. Ali ono što je meni, kažem, bilo posebno zanimljivo, da nije ništa sporno, braću moja draga, da čovjek kaže, dok provjerim, dok vidim, dok ovo, dok ono, da bi nakon zbilja nekih 10-15 dana, isto to što sam slušao vam kod šeha Hamuda, i ovaj šeh kaže, zvala sam Uthejmina, objasnio mi čovjek o čemu se radi, tako, i to je, znači, osobina Allah subhanahu wa ta'ala. I to je, braću moja draga, veličina ljudi. Sada to je veličina ljudi, da čovjek kaže, dok vidimo, dok istražimo, dok ovo, dok ono, jer وَفَبْقَ كُلِّ ذِي عِلْمٍ عَلِيمٍ. Iznad svakog, braću moja draga, postoji, šta? Neko ko više zna, ko bolje zna. Musa alejhi selam pohvalio se da je najučeniji, da je na svijetu, pa ga Allah subhanahu wa ta'ala iskušao, da pokaže da ima neko koji zna stvari koje ti ne znaš. 53. točka, koliko se od jaci još? Wal imanu bi enel mejite, jahodu fi kabrihi, wa tursalu fi ruhu, hatta jes elu munkeru nakir, ali imani wa šera'ije. Obavezno je, braću moja draga, vjerovat da mejit bude posađen u kaburu, da sjedne u sjedeći položaj i bude duša vraćena u njega, da bi ga pitali dva meleka, munker i nekir, o imanu i o šerijatu. Jeste hadith irodosem, gdje kaže Allah poslanik sallam, je i tihi melekani, ala svedani ala zrakan,
fe juqaidanihi, došlo je predaji da ga ta dva meleka posade, stave ga u sljedeći položaj. U sljedeći položaj. I vjerujemo, braću moja draga, po pitanju toga da će mejit sjesti. Pa kako kabur tijesan, pa ne možete ispraviti, pa braću moja draga, ovo je stvar gajba, vjerujemo da Allah subhanahu wa ta'ala da čovjek u kaburu bude posađen u sljedeći položaj i dođu mu dva meleka, crni, plavi, modri, kao što vesio Allah poslanik sa selam, i pitaju ga i bude vraćena duša u njega. Tačno Allah poslanik sa selam doslovno kaže, hadis od Bera ibn Aziba, kao vidiš Ahmed u svojem usnedu, fetuadu ruhuhu fi jasadi, i bude vraćena duša u njegovo tijelo. Bude vraćena duša u njegovo tijelo. A detaljnije smo govorili o kaburskom azabu i kazni. Odnos je relacije duše između tijela, gdje sigurno nije relacija, veza između duše i tijela u kaburu ista kao veza, odnos duše između i tijela na dunjaluku. Jer da je tako, čovjek bi bio živ, kad bi ga otkopali, našli bi ga živog. Kao na dunjaluku, ne. Ali vjerujemo da duša biva vraćena u tijelo. Kako, na koji način, mi ne znamo. Allah najbolje zna. Ali duša se vrati. Duša se vrati. Nakon što proputuje putovanje, vjernička prođe, otvoreju se vrata na nebesima, a nevjernička ne. Naiđe na zatvorena vrata. La tufattahu lahum abwabu samaa wa la yadkhuluna al-janna hatta yalija al-jamalu fi sammi al-khiyat. Kao što kaže Allah, šano, neće biti vrata otvorena, neće biti vrata na nebesima otvorena. To je na ahiretu. To je na ahiretu po pitanju dženneta. Jeste na dunjalku. La tufattahu lahum abwabu samaa. Jeste na dunjalku, halalte. Prilikom izlaska duše iz tijela, Allah šano kaže, la tufattahu lahum abwabu samaa. Neće im biti otvorena vrata na nebesima. I neće ući u džennet sve dok ne bude deva mogla proći kroz iglene uši. Kako je nemoguće da igla prođe kroz iglene uši, tako isto je nemoguće, braću moja draga, da nevjernik uđe u džennet. Gotovo, haram. Allah to učinio haramom za uvijek. I onda se duša vrati, i vjernička i nevjernička, i duša munafika, i svi. To je akida i sunnet al džema. Pazite, da svi bivaju pitani. I vjernik i nevjernik, i munafik. Svi. Jer bilo je nekih učenjaka od ehli sunneta koji su pokušali da kažu šta? Da nevjernik neće biti pitan jer nema koristi od toga. Nema fajde. Znamo se već šta? Mjesto, što nije tačno. Hadis Allahov poslanika u svim verzijama je došao. U svim predajama je došao. Jel shvatate? U svim verzijama na različite halalte predaje došlo da u amel kafiru, u amel munafiku, u amel mu'minu, sve je došlo u svim predajama. Detaljno. I po pitanju munafika, i po pitanju mu'mina, i po pitanju nevjernika. Svi će biti pitani, svima će doći munker i nekir. I svačija će duša biti vraćena u tijelo i bit će pitana. Svim da je došlo za munafika, u amal munafiku, kad bude bio upitan, reći la edri. Neće znati da odgovori, zato što je slijedio samo, jezikom govorio nije, sa objeđenjem, sa akidom, odgovarao, sam ja to nas je kulu na šefa kultu. Čuo sam da ljudi nešto govori, pa sam ja to rekao. Kakav će njegov odgovor biti? Ovo je došlo, kažem, za munafika. A nevjernik će to biti mazu u glavu. Da se Allah sačuva. Nastavit ćemo kako da sljedeći put.